Udruženje veterana službe bezbjednosti Republike Srpske podružnica Istočno Sarajevo obilježilo je u Sokocu 32 godine od prvog postrojavanja policajaca tada Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Odata je počast stradalim saborcima i evocirane uspomene na dan kada je na stadionu Bare prvom ministru unutrašnjih poslova Mići Stanišiću raport predao načelnik centra Sarajevsko-Romanijske regije Zoran Cvjetić. Poručeno je da Srpska, njen opstanak i razvoj ostaju trajni zavjet. Izjavljujem da ću dužnosti ovlaštenog službenog lica vršiti savjesno i odgovorno. Tog martovskog dana 92. 230 gorostasa u svečanom stroju izgovarali su riječi svečane zakletve. Bio je to iznuđeni odgovor na skoro dvije godine ranije formirane paravojne i parapolicijske strukture u drugom nacionu u koje su unapređivani predratni kriminalci. Bila je ovo prva legalna i legitimna formacija Srpske Republike BiH formirana na ustavu donesenom 9. januara te godine i na zakonu o unutrašnjim poslovima. To je bila jedna iznuđena prilika. Mi smo maltene 5 do 12 se organizovali. Napravili smo u to vreme takav MUP da je bio u stanju i da se nosi sa svim bezbednosnim problemima i da paralelno učestvuje zajedno sa Vojskom Republike Srpske u borbenim dejstvima. Vjerni nezaboravu strahota predaka iz prethodnih ratova, a u predvečer je još jednog odbrambeno otadžbinskog, tada ni svjesni postali su lučonoše srpskog otpora. Smatram da smo tada sa puno elana, volje i želje stali u taj stroj, jer je to u stvari bio naš zadatak. To je bila odbrana srpskog naroda, srpskog življa. Vojska još nije postojala. Na kućnom pragu štitili su nejač, zajedno sa kasnije oformljenom srpskom vojskom i pod istom trobojkom. Konstantno smo sarađivali i konstantno smo bili na terenima i po Igmanu, oko Iliđe, i u Neđarčima i u Kasnovskoj. I čitav taj dio kontrolisali zajedno sa policajcima Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da ne smijemo zaboraviti ove ljude. Utrli su romanijski plavci tog 30. marta i pretežak ratni put specijalnoj jedinici policije. Osmi iliđanski odred bio je štit od Trebinja do Novog Grada, gdje god je zatrebalo. Potpuni legitimitet, legalitet je postoja u tom momentu i one teritorije koje je zaštitilo 92. i ono se ostali do Dejtona. Stasao je i rastao MUP Srpske zajedno sa Republikom. Imena 782 poginula pripadnika, među njima i prvog načelnika unutrašnjih poslova Srpske autonomne oblasti Romanija, Zorana Cvjetića, zavjet su sadašnjim i budućim generacijama. Bez obzira na godine i nakon 32 godine, spremni smo, ako zatreba, stati na branik otadžbine, jer naša najveća svetinja je Republika Srpska. Istovremeno, mi pozivamo i sve političare i sve naše poslanike u Narodnoj skupštini i u Skupštini Bosne i Hercegovine da obezbijede jedinstvo i stanu u kraj samovoljama koje kakvih turista u Bosni i Hercegovini i nametanja koje kakvih zakona koji u Republici Srpskoj se objektivno ne mogu provoditi. Za nezaborav romanijskog 30. marta 92. i nezaborav svih smionih plavaca i prvog među jednakima Zorana Cvjetića, inicirano je da njegovo ime ponese Sokolački trg u izgradnji i Sokolački stadion trebalo bi da dobije spomen obilježje za svoju istorijsku ulogu. I ta obilježja bit će opomena za sva buduća pokoljenja za očuvanje Srpske i očuvanje sjećanja na njene neimare.